Kada je potrebno odvratiti neprijatelja i jake snage. Kada je potrebno pokazati ultimativno rješenje za obuzdavanje agresora. Kada se diplomatija iscrpi na svim razumnim poljima dogovora. Kada nema nade da se izbjegne sukob ogromnih razmjera. Kada se zemlja mora zaštititi po svaku cijenu. Kada agresor krvnički želi uništenje ustavnog i pravnog poretka nacije. Kada želi pokoriti i orobiti i uništiti napaćeni narod. Kada, uslovno rečeno, konvencionalne metode vojnog pritiska ne urode plodovima. Tada nastupa nemilosrdni odgovor za odvraćanje i ultimativni strateški udar po neprijatelju, i to žestoko. Ova oružja su zabranjena po svim kriterijima takozvane kulture ratovanja i taktičkog ponašanja, ali nova vremena prijetnji velikih sila nameću ova sredstva kao jedinu mogućnost uzajamnog strahopoštovanja i pripravnosti u slučaju nužne odbrane ili odmazde. Vojni specijal predstavlja RS-24 JARS ili SS-27 MOD 2. RS-24 je mobilno oružje odvraćanja termonuklearnog sadržaja i neoborivosti. Ušao je u borbena dežurstva i predat na korišćenje ruskim strateškim raketnim snagama u julu 2010. godine. Oružje je deklasifikovano kao interkontinentalni balistički projektil dugog dometa. Konstruisan je od strane Votkinski mašinostrojenje zavoda koji je specijalizovan za proizvodnju i testiranje balističkih raketa podmorničko lansiranih balističkih raketa. Rađen je u saradnji sa Moskovskim institutom za termalnu tehnologiju. Težina rakete je 49,6 kg. Dugačka je 23 metra, dijametar prečnika 2 metra. Bojeva udarna glava nosi 4 mir objekta od kojih svaki može ponijeti između 300 i 500 kilotona ili 4 do 6 objekata sa 150 kilotona. Koristi čvrsto gorivo koje u kasnim fazama lansiranja može biti i tečno. Operativni domet iznosi 12.000 km ili 7.500 milja. Preciznost, odnosno stepen greške istupa pogotka je 100 i 150 metara. Razvija brzinu preko 20 maha. Sistem za vođenje čini inercionu automatizaciju u kooperaciji sa GLONASS navigaciono-operativnim satelitskim sistemom. Raketa može biti ispaljena dubinski iz silosa ili sa mobilnog lansera nosača TEL MZKT-79221. Prva testiranja imao je 2007. godine u kosmodromu Plesetsk sa mobilnog lansera i imao je efektivni udar od 5750 km na samom istoku Kamčatke. Naredni test sa MIRV sadržajem imao je 20. decembra iste godine i opet uspješan. I treći posljednji test pred uvođenje i sertifikovanje u operacije i dežurstva imao je naredne godine u novembru 2008. godine 26. Kako je tekao razvoj tehnike i aerodinamičnosti generacija mnogih raketa, nastavljani su testovi, ali ovoga puta u zvaničnoj operativnoj formi radi borbene gotovosti i sposobnosti između 2012. i 2020. NATO dezignacija ovog projektila je SS-27 MOD 2, što aludira na modernizovanu varijantu projektila poznatog kao i Topolj M. JARS je perspektivna raketa na čijoj bazi postoji mogućnost višenamjenskog modularnog nadograđivanja nosača, kao kod varijante RS-26 Rubež, i za hiperkrstareće glave koje ostvaruju velike van atmosferske brzine u orbiti, nose veliki teret i mogu dugo da krstare, što povećava gotovo planetarni domet dejstvovanja i odabira ciljeva. Napretkom i razvojem daljih elemenata ovog oružja odradila se dimenziona redukcija gabarita kompletnog raketnog mobilnog sistema, pa je sam kontejner i projektil redukovan u veličini, oznake JARS-S kao alternativno rješenje. Tu je i verzija vagonskog, odnosno pružnog mobilnog lansera sa voznog sistema Barguzin,
BSHRK. Kako dejstvuje i na koji način RS-24 JARS puca? Kada osmatrački monitoring satelita dobije sliku od pokretanju napada strateškog značenja na zemlju, automatski se pokreće procedura obavještavanja predsjednika, generalštaba i operativnih dežurnih oficira pri Ministarstvu odbrane. Ide komanda za reciprocitetno ili pojedinačno odgovaranje situaciji. Kodovi se poklope i komandantu diviziona stiže zeleno svjetlo da postupi po naređenju. Kontejneri se podižu vertikalno i kreće paljba, odnosno ispaljivanje raketa iz silosa, samobilnog lansera ili sa vagona. Projektil kreće u vazduh i zadaje mu se automatizaciona direktiva za pronalazak ugla i najboljeg pravca ka cilju. Ne postoji mogućnost obaranja ove rakete. Njena brzina je stravična, tolika da za nekoliko minuta dostiže kritičnu brzinu i ubrzo se obrušava nakon multifaznog odvajanja udarnih elemenata. Aktivacija je par hiljada metara iznad udarne tačke kako bi nesmetano udarna energija usmjereno dejstvovala na širok spektar ciljeva. Ne dao Bog da se upotrijebi ovo oružje, to bi značilo potpuno uništenje sa nesagledivim posljedicama, ali isto tako usledilo bi najvjerovatnije masovno korištenje i drugih efektiva drugih zemalja sa približnim mogućnostima. Sarmat. RS-24 JARS nije jedini mehanizam odgovora Ruske Federacije. Tu nastupa i stravična, ogromna Satana Mod 2, odnosno Sarmat RS-28, koji je po snazi i gabaritima mnogo veći. Sarmat je nasljednik čuvene interkontinentalne ubice klasifikacije RS-36M, SSX-18, dezignacija Vojvoda, tadašnjeg najvećeg kapacitarnog strateškog projektila. Sa 10 objekata integrisanih, svaki po 550 kilotona, odnosno 750 kilotona termonuklearne snage municije. Vojvoda, kao i današnje naprednije rakete, nosi veliki broj mamaca, sistema za podelektronsku zaštitu i penetracionih objekata za probijanje protivbalističkih sposobnosti neprijatelja. Sarmat nasleđuje i modernizuje sve podsisteme Vojvode i preuzima dežuranje održavajući stabilnost i odbranu nacije na većem nivou. Sarmat RS-28 se pominje još 2014. godine, kada ističu resursi na duže staze za postojećeg Vojvodu RS-36M. Vrhovni komandant Oružanih snaga Ruske Federacije skreće pažnju da je zbog napete situacije na globalnom planu i naoružavanja trećih strana potrebno ubrzati i ojačati kapacitete strateške raketne odbrane zemlje. Projekat modernizacije Satana rakete ide ubrzanim tempom. Raketa bi stupila na operativnu dužnost prije roka i silosi, odnosno lansirni mehanizmi, dobijaju zamjene već do početka 2022. godine nezvanično. Prema podacima Komiteta Senata Sjedinjenih Američkih Država za odbranu, Rusija već postavlja ili je postavila RS-28 u operativnu spremnu lansirnu poziciju. Stoga je i ubrzan projekat razvoja modernijeg vida odbrane američkih teritorija, interesa i njenih saveznica. Sarmat pripada kategoriji super teških interkontinentalnih balističkih projektila sa masom od nevjerovatnih 208.1 metričkih tona. Pripremaju se na dogradnje i super modernizacije Sarmata M2 za domete preko 35.000 km do 2027. godine, kada bi trebalo svih 20 raketnih diviziona primiti na upotrebu. Što je zvučalo nedostižno u današnjem svijetu strateške raketne tehnologije. Sarmatova bojeva glava je sadržine 10 i 15 mir objekata sa preko 700 kilotona sadržaja svaki. Nekoliko HGV objekata modernizovanih nosača termonuklearnog ili konvencionalnog sadržaja hipersonične brzine jedrenja kroz atmosferu ili van nje. Sarmat je dužine 35.5 metara i prečnika dijametara 3 metra. Operativni domet je 18.000 km sa svim modernim satelitskim i inercijskim sistemima navođenja posljednje generacije. Kao pogon koristi raketne motore
PDEU-99 sa ubrizgavanjem tečnog goriva. Sarmat je najrazornije nekonvencionalno oružje Ruske Federacije.